Zbog činjenice da su u vrlo kratkom vremenskom periodu na najbrutalniji način ubijena tri policijska službenika, stanje sigurnosti u našoj zemlji mora biti na višem nivou. U Tuzlanskom kantonu su sve policijske snage u pripravnosti, kaže direktor uprave policije Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona Dževad Korman. Od momenta saznanja za ovaj događaj nemili, mi smo na području Tuzlanskog kantona sve policijske snage stavili u određenu pripravnost i podigli nivo sigurnosti na jedan veći stepen, prije svega lične sigurnosti samih policijskih službenika, jer očigledno je, opet ponavljam, način na koji su izvršena ova prethodna tri ubistva policajaca govori o tome da oni koji su to učinili nisu ostavili policajcima ni najmanju mogućnost da se brane. U sindikatu policije MUP-a Tuzlanskog kantona smatraju da u narednom periodu policiju treba bolje opremiti, a počinioce dovesti pred lice pravde. Smatram da država mora odgovoriti onaj kriminalcima na adekvatan način. A adekvatan način je taj, znači, da se opremi policija, da se osposobi policija, da se motiviše policija, znači, i da bude spremna i sposobna da govori na, znači, zadacima. Ovo je pucanj ne samo u policiju, pucanj u državu, prije svega pucanj u celokupno naše društvo. Onaj ko se usudi da upotrijebi silu prema policijskom službeniku kojem je zakonom stavljen u ovlast da štiti građane i njihovu imovinu, možete misliti na što je onda spreman sve da uradi nekom drugom. Raspisana je potjernica za ubicom policajca Mahira Begića. Upućen je poziv svim građanima Bosne i Hercegovine da ukoliko imaju bilo kakva saznanja o tome, obavijeste policiju.